Trenutno se nalazimo ispred COVID odeljenja opšte bolnice u Gornjem Milanovcu, gde je hospitalizovano 7 pacijenata. 5 pacijenata je pozitivno na koronavirus, jedan je negativan, a za jednog se očekuje rezultat PCR testa. Prema rečima doktorke Ljilje Dušanović, svi hospitalizovani pacijenti imaju upalu pluća. Najstariji hospitalizovan pacijent na COVID odeljenju opšte bolnice Gornji Milanovac je 1927. godište, dok je najmlađi 1963. Kako je navela doktorka Ljiljana Dušanović, specijalista pneumofiziologije na grudnom odeljenju, pacijenti dobro reaguju na terapiju i tokom avgusta su samo dva lica prebačena na lečenje u COVID bolnicu Batajnica zbog pogoršanja kliničke slike. Među pacijentima koji su zbrinuti u bolnici, više je nevakcinisanih lica i pored COVID-19 imaju i pridružena hronična oboljenja. Doktorka Dušanović je naglasila da vakcine značajno utiču na razvoj bolesti i da bi oboleli imali teži oblik infekcije da nisu vakcinisani. Prema njenim rečima, manje je hospitalizacija u odnosu na broj zaraženih u poređenju sa brojkama iz prethodnog perioda. Što se tiče zaposlenih, među njima trenutno nema zaraženih, a 90% medicinskog osoblja koje radi u COVID zoni vakcinisalo se jednom od dostupnih vakcina. Dušanović je istakla da bolnica raspolaže dovoljnom količinom zaštitne opreme i lekova, kao i da je radiološka i laboratorijska dijagnostika na visokom nivou.